Ono da se zna, ja. Košarkaškog kluba, za one koji su manje ili više upoznati, ovu akciju je u potpunosti organizovao košarkaški klub Vangen. Oni su na svoju inicijativu, koju smo radili prethodne 3 godine, označavali neku godišnicu našeg kluba,
a ove godine je bila želja da tu našu proslavu podignemo na neki viši nivo i da oplemenimo s nekim dobrim djelom. Ovom današnjom akcijom ćemo da pomognemo petočlanu porodicu, to je šestočlanu porodicu. Pitanje je otac sa petero djece gdje je najmlađa čerkica bolila od Downovog sindroma. Oni se trenutno nalaze, ja mislim da je Kragujevac u pitanju, nisam siguran, u Srbiji. Oni žive u nekoj, ne može se ni nazvati, ni da je stan više liči na hobby room. 19 kvadrata, njih 6 članova, otac i njih petero djece. Trenutno to je aktualan projekat naše organizacije i ja se nadam da ćemo mi s ovom našom pomoću ovdje uspjeti da se taj njihov problem riješi u što skorijem roku. Još jednom se zahvalio momcima iz košarkaškog kluba, ovo je sve na njihovu inicijativu. Također zahvalio se svim gostima, svi koji su došli i oni koji nisu došli, a učestvovali su u ovoj akciji, ima i takvih. Sad bih želio pred svima da svi zajedno prebrojimo novac i taj novac će biti uplaćen humanitarnoj organizaciji Srb za Srbe. I u narednim danima ja ću vam proslijediti link gdje će svi moći da provjere da je taj, tačno taj novac iznos koji mi ovdje prebrojimo uplaćen za tu porodicu i tu organizaciju.